Dobar dan, današnja konferencija posvećena je najavi utakmice osmog kola Srpske lige Istok, kraja u petak od 15:30 na gradskom stadionu dočekuje fudbalski klub Tim Očanin. Tim povodom se nalazi danas u sreći konsultant Milojko Gošić i igrač Igor Petrović. Gospodine Gošiću, kako protiv četvrtoplasirane ekipe i šta će biti vaš glavni adut u tom meču? Dobar dan, prvo da predstavim predstavnike medija, to jest Sanju Milutinović, gospođu Sanju Milutinović, doajena sportskog novinarstva iz Kruševca. I što se tiče proteklog perioda, definitivno je jedan fantastičan period za fudbalski klub Trajal, gde je bilo mnogo lepih momenata, gde nadam se da upravo ono što radi uprava na čelu sa našim predsjednikom Vladanom Gašićem, stvarajući jednu porodičnu atmosferu, stvarajući jednu fantastičnu hemiju klubu, daje rezultate, tako da na krilima te energije dočekujemo i Tim Očanin. Tim Očanin je tim koji, podsjetimo, prošle godine je uspeo među 8 klubova da ostane u Srpskoj ligi Istok. Njega, pa može da se kaže alfa i omega kluba i u svakom pogledu, je Miloš Stojanović, nekadašnji legendarni golgeter bivše Jagodine, sa kojim je Jagodina osvojila sve u domaćem prvenstvu i predstavljala se u Evropi, sa nekoliko, naravno, još iskusnih igrača, ali uglavnom akcenat na vrlo, vrlo, vrlo disciplinovanoj ekipi, jer uspeve svoj odnos prema fudbalu i prema sportu, a to je bio jedan neviđeni fanatizam, da prenese na te momke, tako da se radi o vrlo ozbiljnoj ekipi. Kakva je kadrovska situacija što se tiče našeg kluba? Sve bolje i bolje. Može da se kaže da smo najteže momente uspešno prebrodili, da smo uspeli da na svim poljima delujemo izuzetno homogeno. Ovom prilikom želim našim trenerima mlađih selekcija da se oporave. Tu su vrlo vredno i predano uskočili drugi treneri, tako da su sve selekcije funkcionisale. Tako da smo i u prvom timu imali nekoliko problema, naravno izazvani ovim čuvenim virusom, ali i oni su sada u trenažnom procesu. Tako da šef stručnog štaba Živojin Vidojević i njegovi prvi saradnici, koji rade jedan fantastičan posao, mogu da računaju na ceo igrački kadar. Mislim da ekipa polako ulazi u sve bolju i bolju formu i da će na ovoj utakmici već to biti za stepenik više. Hvala puno. Igor, obradovali ste nas bodovima iz Resavice, sada treba uzeti od kuće takođe bodove, na koji način? Pa jeste, baš tako. Očekuje nas izuzetno teška utakmica protiv ekipe koja je u odličnoj formi. U posljednjih 5 utakmica imaju 4 pobjede i jednu nerešenu. Mi ćemo ući maksimalno oprezno i potrudit ćemo se da upišemo nova 3 boda. Pretpostavljam da je samopouzdanje poraslo posle ove pobjede u Resavici. Pa jeste, i samopouzdanje i atmosfera u ekipi je odlična, tako da svi se nadamo da ćemo uraditi sve što šef bude tražio od nas i da ćemo dobiti utakmicu. I evo ovu priliku možemo da iskoristimo, da pozovemo navijače da dođu u što većem broju. Naravno, u što većem broju, da nas podržavaju kao i do sada i mi ćemo im se odužiti. Hvala puno, izvolite. Pored ove utakmice koja predstoji, obavljen je žreb juče za Kup Srbije, dobili ste možda najtežeg mogućeg protivnika. Jeste, ako meni postavite pitanje, i najboljeg protivnika, zato što je to ulazi u istoriju, to je prva zvanična utakmica koju fudbalski klub Obilićevo, to je Trajalo, 95. godine,
igra sa fudbalskim klubom Partizanom koji u ovom trenutku igra svoj najbolji fudbal. Tako da računajući na sve to, mi treba da se radujemo o toj utakmici, što ćemo biti učesnici te utakmice, to jest akteri, a bezbroj puta sam ponovio da kup takmičenje je vrlo jedno zanimljivo takmičenje i tako da ga treba i tako i posmatrati. Igor, kakva je reakcija igrača bila kada ste saznali da se sastajete sa Partizanom? Pa dobro, uglavnom pozitivna. Mislim, svi se radujemo o tom susretu, naravno. Očekuje nas ekipa, mislim, jedna od dve najbolje u zemlji i jedva čekamo taj susret. Još neko pitanje? Izvolite. Ako nema više pitanja, hvala vam i vidimo se u petak od 15.30. Hvala vam i želim vam dobro zdravlje. Takođe.